smo došli. Hvala, bolje vas našli. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić je osnovnoj školi Despot Stefan Lazarević u Babušnici uručio sportsku opremu. Donacija uključuje zamenu košarkaških tabli, zglobnih obruča, mreže za odbojku, nove golove koji su najmoderniji i koji su apsolutno najbezbedniji u ovom trenutku gde se smanjuje za 50% mogućnost od same povrede dece kada su u sistemu sporta i 40 lopti po 10 za 4 naša kolektivna sporta. Škola u Babušnici jedna je od 95 obrazovnih ustanova u Srbiji koje su dobile sportsku opremu u okviru projekta koji ministarstvo realizuje u saradnji sa Savezom za školski sport Srbije. Želja nam je da pojačamo kvalitet same nastave fizičkog vaspitanja, da podstaknemo nastavnike, da sami časovi budu kvalitetniji i bolji, da deca imaju dodira sa najkvalitetnijom i najboljom opremom za sistem školskog sporta, ali za sistem sporta i da obuhvatimo što veći broj dece u sistemu školskog sporta. Uspeli smo za 4 godine da povećamo obuhvat dece sa 120.000 na 165.000 dece u sistemu školskog sporta. Smatramo da taj broj može da raste. Želimo i naredne 2 godine da probijemo magičnu cifru od 200.000, nešto što je pre 4 godine bilo samo san za sve nas. Ministar je razgovarao sa đacima, direktorkom škole i predstavnicima lokalne samouprave. Predsednica opštine Babušnica Slađana Nikolić zahvalila se ministru na ovoj donaciji. I da ponovo pozdravim ministra i članove Ministarstva sporta i omladine, da se zahvalim na ovako lepoj donaciji koja mnogo znače osnovnoj školi. Vidim da je, kako je rekao nastavnik fizičkog vaspitanja, oprema vrhunska i zaista mnogo će značiti deci uopšte u školi i narednim generacijama, i to utoliko mi je draže što je naš ministar prvi put u ovom kraju, u Babušnici. Upravo današnja poseta i dolazak u Babušnicu govori da na jednak način gledamo svaki deo Srbije, da ne pravimo privilegiju ni prema severu, ni prema jugu, istoku, zapadu, i da želimo da dođemo u svaku opštinu, u svaku jedinicu lokalne samouprave i da na ovakav način podstaknemo decu da se bave zdravim stilom života, da se bave rekreacijom, da se bave sportom. Osnovna škola Despot Stefan Lazarević ima 525 učenika. Fiskulturna sala je izgrađena pre 50 godina. Ova donacija će bitno popraviti opremljenost škole sportskim rekvizitima i opremom i doprineće da se deca bave sportom na način kao što to čine i njihovi vršnjaci u većim sredinama. Naravno, od izuzetnog je značaja za Babušnicu jer je ovaj objekat jedini objekat te vrste na području opštine i najfrekventniji objekat jer u njemu nastavu izvode ne samo nastavnici koji predaju učenicima osnovne škole, već i nastavnici koji predaju učenicima srednjih škola, kao i u ovoj sali se održavaju treninzi sportskih klubova. Ministar je obišao i novoizgrađeni park sa fontanom i binom na otvorenom i sportske terene u centru Babušnice.